Gospodin Jones, bit ću otvoren do kraja. Dodik je kriminalac. I svi dobro znaju za tu činjenicu. Od Washingtona do Brisela. Ali vi ga i dalje tretirate kao dio rješenja u mojoj zemlji. I to sam vas već pitao. Da li možemo očekivati da u skorijoj budućnosti ovu zemlju vode ljudi koji zaista žele, a Dodik definitivno nije taj, koji zaista žele bolju budućnost našoj zemlji? Ono što mi govorimo gospodinu Dodiku kao i drugim političkim liderima, da je ovo vaša prilika da iskoristite evropsku budućnost za Bosnu i Hercegovinu. Možda će to prihvatiti, možda neće. Ja ne želim komentirati vašu izjavu o tome da li je gospodin Dodik kriminalna osoba. Za stranog diplomatu oni to ne govore. Ali ljudi u Republici Srpskoj znaju, kao i u Federaciji Grčkom, da ovaj paket gdje ide predstavlja put naprijed. Kako to da uradite sa političarom koji je najmoćniji u Bosni i Hercegovini, koji kaže: ja nisam zainteresiran za Bosnu i Hercegovinu, za mene ta zemlja ne postoji? Mislim, to je nevjerovatna situacija. Morate to da priznate. Šta da radimo sa Miloradom Dodikom koji kaže: ja nisam zainteresiran za Sjedinjene države, za Evropljane, za visokog predstavnika, za Bosnu i Hercegovinu, kao da nam poručuje: ja sam isključivo zainteresiran da budem predsjednik Nezavisne Republike Srpske. Ja nisam taj citat od Dodikov nikad čuo. Ako je rekao nešto tako, onda bi to bilo žalosno. Vjerovatno ste čuli da je Dodik izjavio da nije zainteresiran za Bosnu i Hercegovinu, već samo za Republiku Srpsku. Vjerovatno ste to čuli. Šta god bilo bi nesretno, jer je to protiv volje njegovog naroda i onoga šta kaže njegov narod u svim anketama. Kamo sreće da smo u vrijeme kada je napravljen ovaj intervju imali dokumentaciju o lobističkim pohodima Milorada Dodika u Americi i ona čak 34 kontakta u nekoliko dana Stuarta Jonesa sa firmom Queen Gillespie & Associates. Nažalost, istina se često sporo doznaje, ali za istinu nikad nije kasno. Jonesova odbrana rušilačke Dodikove politike, po svemu sudeći, kako rekosmo, ima financijsku utemeljenost, a to se pokazalo i na posljednjoj sjednici Vijeća za implementaciju mira, tokom koje se laktaški vožd ponašao poput Slobodana Miloševića u Rambujeu. Bojim se da smo došli u situaciju kakvu smo imali prije 15 godina. Tada je, podsjećam vas, dobar partner za strance, pa i za vašu vladu bio Slobodan Milošević. Umro je kao ratni zločinac u Haškom zatvoru. Vjerovatno se sjećate toga. Danas, dakle, imamo istu situaciju. Imamo Milorada Dodika kao dio rješenja ove zemlje. Iako je Dodik, to morate priznati, najveći problem ove zemlje. Bakire, ja se moram suprotstaviti osnovnoj pretpostavci. Ja ne znam gdje su onda stranci bili sa Miloševićem. Nemojte, tokom dejtonskih mirovnih pregovora. Milošević je bio mirotvorac, dio mira na Balkanu. Sjećate se toga? Kada je osvanuo pano na kojem je pisalo: dobrodošli, predsjedniče Milošević. Nakon toga je Milošević umro kao ratni zločinac u Haškom tribunalu. Vaša je pretpostavka u krivu. Sjedinjene Američke Države nikada nisu prihvatile Miloševića kao partnera i prijatelja. Ono što su Sjedinjene Američke Države uradile jeste da smo pregovarali s njim, da nađemo rješenje za situaciju na Balkanu i ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i regionu. Možda se sjećate, također 1999. bio je još jedan sukob sa Miloševićem na Kosovu. To je bilo 4 godine kasnije. Znači 4 godine kasnije. Znači Sjedinjene Američke Države su dosljedno branile interese strana u regionu protiv etničkog čišćenja koje je Milošević pokrenuo. Dakle, i šta god bili vaši stavovi o Miloševiću, ja nisam ovdje da branim ili kritikujem Milorada Dodika. On je lider u Republici Srpskoj, predstavlja svoj narod i mi ćemo pregovarati s njim ove sedmice. Ali staviti ga u isti koš sa Miloševićem nije odgovarajuće.
Umjesto bilo kakve polemike, podsjećamo Jonesa da je Dodik umjesto o Bosni i Hercegovini tokom posljednje sjednice Vijeća za implementaciju mira govorio o odcijepljenju Republike Srpske, referendumu srpskog naroda, te potrebi protjerivanja OHR-a iz naše zemlje. Na kraju je ohrabren svojim lobističkim uspjesima poručio da u Sarajevo više neće dolaziti, barem neće dok god ima otvorenu američku podršku. Je vam ovo zadnji put ovdje? Zadnji put znači? Imao je Dodik u to vrijeme drugih planova. Kao što se i vidi iz dokumentacije koju posjedujemo, njegovi američki lobisti iz Queen Gillespie and Associates su u to vrijeme već priveli kraju projekat protjerivanja stranih sudija i tužilaca iz Bosne i Hercegovine, koji se, kao što je poznato, Dodik najviše pribojavao zbog počinjenog kriminala. Naime, u novembru i decembru prošle godine, u danima kada se odlučivalo ostaju li u BiH pravosuđu stranci ili ne, a odluka se, podsjećamo, morala donijeti do posljednjeg dana 2009. Lobisti laktaškog vožda su obavili na desetine razgovora sa američkim visokopozicioniranim zvaničnicima upravo na ovu temu. Nažalost, nakon svega naivno izgledaju očajnički apeli predsjednice suda Bosne i Hercegovine i glavnog državnog tužitelja BiH Medžide Kresića i Milorada Barašina o važnosti ostanka stranaca u posebnom odjelu za organizirani kriminal. Uzalud je bilo sve, Dodikovi milioni su presudili i to pokazuje sav jad i čemer međunarodne, u ovom slučaju američke politike prema Bosni i Hercegovini, koja je srušena nakon jednogodišnjeg lobiranja agencije Queen Gillespie and Associates. Međutim, nije se samo ova firma bavila američkim lobiranjem za kriminalnu i antibosansko-hercegovačku politiku Milorada Dodika. Ugovor sa američkom agencijom za pravnu pomoć, Picard, Kent & Rowe, sa vladom Republike Srpske, koji je potpisan 18. maja prošle godine, između ostalog stoji. Aktivnosti registrara u ime organizacija pod stranom upravom su da vladu savjetuju o pitanjima oko međunarodnog zakona. Taj posao podrazumijeva pružanje po potrebi pisanih i usmenih savjeta članovima vlade. S vremena na vrijeme taj savjet može biti u pisanoj formi. S vremena na vrijeme vlada može zahtijevati da mi dostavimo informacije u vezi sa tim savjetima članovima administracije, SAD-a i Kongresa. Takve informacije se tiču zakona i politike vladinih odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama i drugim međunarodnim organizacijama i suverenim državama. Pomoć u oblasti međunarodnog prava i ostalih pravnih pitanja budžet Republike Srpske je koštao $1.740.000 američkih dolara. Zanimljivo, i u ovom slučaju se u dokumentaciji kao jedan od glavnih aktera razgovora koje je firma Picard, Kent & Rowe vodi o, citiramo, političkom razvoju i mogućoj ustavnoj reformi u Bosni i Hercegovini, završen citat, pominje američki pregovarač u Bosni i Hercegovini Stuart Jones. Prema još nepotvrđenim informacijama, američki pravnici Picard LLP-a pripremat će i najavljene tužbe Milorada Dodika protiv bivših visokih predstavnika u Bosni i Hercegovini, poput Pedija Ešdauna. Inače, Picard, Kent & Rowe, osim sa vladom Republike Srpske, već duže vrijeme sarađuje sa Socijalističkom partijom Srbije umrlog Slobodana Miloševića. Spomenimo na kraju i to da je prema zvaničnim podacima vlada Republike Srpske jedan od 3 najizdašnija financijera lobističkih agencija iz Amerike. Na prvom mjestu nalazi se Turska, druga je Libija, a treća Dodikova vlada. Primjera radi, Republika Makedonija je za potrebe lobiranja izdvojila nešto više od $200.000, a Japan samo 20.000. Američke procjene govore da je samo za namjenu kupovine političke podrške raznim američkim zvaničnicima Milorad Dodik iz budžeta Republike Srpske izdvojio oko 15 miliona konvertibilnih maraka. Rekli bismo da je kriminalac iz laktaša ovoga puta pametno ulagao, jer Bosne i Hercegovine je sve manje, a Republike Srpske sve više u očima zvaničnog Washingtona.